Uvaženi gospodine Špic, uvaženi predsjedniče opštine Bijelo Polje, dragi proizvođači, poštovani predstavnici medija. Danas smo u Bijelom Polju započeli četvorodnevnu radnu posjetu sjeveru Crne Gore sa ciljem neposrednog praćenja realizacije i sagledavanja rezultata udruženih napora za razvoj sektora poljoprivrede koje ulaže vlada zajedno sa našim evropskim partnerima, vrijednim domaćinima i preduzetnicima i odgovornim lokalnim samoupravama kakva je upravo Bijelopoljska. Drago mi je što predstavljamo rezultate IPARD-a kao ključnog instrumenta evropske podrške ruralnom razvoju i to neposredno nakon objavljivanja ovogodišnjeg izvještaja o napretku Crne Gore. I ovaj, kao i svi dosadašnji izvještaji, za nas je objektivni partnerski pogled u kojem nadležne institucije pozitivne ocjene doživljavaju kao ohrabrenje i priznanje za urađeno, a date preporuke kao važna usmjerenja i posticaje za buduće aktivnosti. Te preporuke su važni putokazi za odgovorne institucije u savladavanju završnih, rekao bih, najzahtjevnijih dionica na našem evropskom putu. Koristim ovu priliku da podijelim zadovoljstvo zbog ocjena da je u poglavlju poljoprivrede i ruralni razvoj i u poglavlju bezbjednost hrane, veterina i fitosanitarna politika ostvaren dobar napredak. To zadovoljstvo dijelim zajedno sa svima vama, kao što smo zajedno i doprinosili tom napretku. I vrijedni domaćini i preduzetnici, i odgovorne institucije, i posvećena administracija uz podršku naših evropskih partnera. Početkom godine najavili smo nove zamahe u razvoju naše poljoprivrede. Sada, sa zadovoljstvom možemo da kažemo da se oni ostvaruju i da imamo ohrabrujuće rezultate. To potvrđuju investicije u poljoprivredi od preko 35 miliona eura, koje su već realizovane u ovoj godini ili je njihova realizacija u toku. Podsjetit ću vas da smo zajedno sa kolegama iz delegacije Europske unije u novembru 2017. godine objavili vijest da je Crna Gora uspješno završila proces akreditacije za IPARD program i dobila ovlašćenje za upravljanje sa 39 miliona eura evropskih sredstava. Tada smo i najavili da ćemo ubrzo objaviti javne pozive i pozvali naše poljoprivredne proizvođače da se pripreme. Tako smo i uradili. Tokom 2018. godine objavili smo dva javna poziva, i to javni poziv za mjeru 1, investicije u primarnu proizvodnju, i javni poziv za mjeru 3, investicije u preradu. Preduzeli smo brojne aktivnosti kako bi ovaj značajni program podrške predstavili svim potencijalnim korisnicima. Prije i nakon objavljivanja javnih poziva održali smo veliki broj radionica pred prepunim salama širom Crne Gore. Kreirali i realizovali brojne medijske sadržaje u saradnji sa brojnim medijima, na čemu im se ovom prilikom u ime poljoprivrednih proizvođača posebno zahvaljujem. Interesovanje poljoprivrednih proizvođača je bilo više od očekivanog. Za obje mjere imali smo 434 zahtjeva. Kako teče realizacija IPARD-a? Podsjetit ću, već smo potpisali 20 ugovora za podršku preradi, ukupne vrijednosti investicije od 11,8 miliona eura i očekivanom bespovratnom podrškom od oko 4,2
9 miliona eura. Ovim investicijama ćemo osigurati brojna postojeća radna mjesta i otvoriti preko 80 novih i osigurati siguran plasman za preko 7000 kooperanata. Sve to smo zajedno sa našim kolegama iz delegacije Europske unije predstavili na Cetinju 22. februara ove godine. Danas predstavljamo aktuelne rezultate javnog poziva za podršku primarnoj proizvodnji. Od pristiglih 389 zahtjeva do danas je potpisano 140 ugovora o podršci za poljoprivrednike iz 18 opština. Ukupne investicije za sada iznose 5,2 miliona eura, dok očekivana podrška iznosi oko 2,9 miliona eura. Ove rezultate predstavljamo danas u Bijelom polju iz dva razloga. Zato što od ukupnog broja odobrenih ugovora najveći broj je iz Bijelog polja, 36, odnosno 25,7%. I drugo, zato što od ukupnog broja odobrenih ugovora više od 62% su iz sjevernog regiona. Ovim investicijama 140 poljoprivrednika nabavit će 120 novih traktora, 130 komada priključne mehanizacije, izgraditi nove objekte i podići nove višegodišnje zasade, čime će osigurati i unaprijediti prihode svojih domaćinstava. Prema projekcijama ministarstva, očekuje se da će još 100 poljoprivrednika zadovoljiti uslove javnog poziva za mjeru 1 do sredine jula tekuće godine i da ćemo imati ukupno 240 potpisanih ugovora s ukupnom vrijednošću investicije od 14,5 miliona eura, odnosno podrškom u iznosu od 7,8 miliona eura. Dakle, kroz ova prva dva javna poziva, kroz 260 ugovora, realizovaće se investicije vrijedne preko 26 miliona eura uz bespovratnu podršku od 13 miliona eura, od čega je 75% evropskih i 25% sredstava iz nacionalnog budžeta. Realizacija zahtjevnog programa, kakav je IPARD, bila je svojevrstan ispit i za administraciju i za poljoprivrednike. Uvažavajući zahtjevnost procedura i obim posla, koristim i ovu priliku da uputim jasnu poruku administraciji da nijesam u potpunosti zadovoljan brzinom implementacije. Smatram da svi zajedno možemo i moramo i brže i efikasnije. Moramo u prvi plan staviti potrebe vrijednih poljoprivrednih proizvođača kojima je bitan svaki dan. Zato, poštovane kolege, intenzivirajte terenski rad. Unaprijedite komunikaciju sa domaćinima. Saslušajte ih. Razumite njihove potrebe. Savjetujte ih. Pomozite im da savladaju administrativni posao. Također želim da poručim i onim vrijednim farmerima koji nijesu ispunili uslove ovog javnog poziva iz razloga koji bi se mogli svesti na nekoliko generalnih, i to neispunjavanje početnih kriterijuma, kašnjenja sa dopunom dokumentacije, pa makar to bilo i jedan jedini dan, nedostatak projekata i zbog toga poruka iza njih. Spremajte dokumentaciju, brzo ćemo objaviti nove javne pozive i to će biti nova šansa za vas. Pored velikog IPARD-a, u ovoj godini u okviru programa IPARD Like 2
realizuju se i 33 projekta ukupne vrijednosti investicija 3,2 miliona eura uz bespovratnu podršku u iznosu od 1,3 miliona eura. Također, kroz objavljene pozive iz agrobudžeta, koji ove godine iznosi preko 52 miliona eura, brojni poljoprivrednici će dobiti podršku za nabavku mehanizacije, stočnog fonda, rješavanje pitanja stajnjaka i brojne druge mjere. Upravo sutra u Beranama predstavit ćemo rezultate javnog poziva za bespovratnu podršku za nabavku mehanizacije, a u nedjelju u Petnici rezultate javnog poziva za podršku mladim farmerima. Kroz ove mjere bespovratne podrške iz nacionalnog budžeta očekujemo da se u crnogorsku poljoprivredu investira dodatnih 6,6 miliona eura uz bespovratnu podršku u iznosu od 50 do 60% vrijednosti investicija. Ovom prilikom želim da najavim nove javne pozive kroz IPARD i to tokom ljeta za preradu, a nakon toga za primarnu proizvodnju. Sljedeće godine možemo očekivati da ćemo objaviti i javni poziv za diverzifikaciju, jer je akreditacija za tu mjeru spremna. Na kraju, želim da čestitam vrijednim poljoprivrednicima na prikazanoj preduzetničkoj energiji, da ih ohrabrim za nove iskorake i da zahvalim našim evropskim partnerima na izdašnoj podršci. Siguran sam da ćemo svi zajedno i u narednom periodu nastaviti dinamičan rast crnogorske poljoprivrede i radovati se zajedno novim iskoracima. Živjeli i hvala.